Nakon skoro 4 godine, Kantonalni sud Tuzla potvrdio je optužnicu Kantonalnog tužilaštva protiv bivših članova nadzornog odbora i menadžmenta u Global Ispad koksnoj industriji Lukavac. Optuženi su Pramod Mittal, Rađib Daš, Parameš Batačarija, Ivana Bunoza, Mate Pavković, Erna Mehmedović, Faik Buševac i Vehid Mešić. Tužilaštvo ih tereti za privredni kriminal vrijedan 66 miliona maraka. Kako je vršena pronevjera u priči Vahidine Mujagića. Prvo optuženi u ovom predmetu je Pramod Mittal, koji se tereti za nezakonito izvlačenje novca iz Gikila preko eksternih i fiktivnih menadžerskih ugovora. Na taj način Gikil je oštećen za 21 milion maraka. Ostalih 45 miliona odnosi se na obavezu ulaganja u kompaniju, a što je bila ugovorna obaveza koja se nikada nije realizovala. Činjenični navodi ove optužnice biti dokazivani putem 39 svjedoka, 3 vještaka, zatim 5 stručnih svjedoka i preko 2000 materijalnih dokaza koji su sastavni dio ove optužnice, a koji su u međuvremenu pribavljeni na odgovarajući način od nadležnih organa i od strane samog Gikila. Iz sindikata Gikila zadovoljni su potvrđivanjem optužnice protiv Mittala i ostalih članova grupe. Došlo je vrijeme, godine su iza nas prošle, ali nikad nije kasno i drago mi je ovom prilikom kao predsjednik sindikata ove kompanije i mnogi radnici me zovu, čuli su da se to pokreće agonija protiv Mittala i vjerujete li da mi je drago i hvalio bi sudstvo Tuzlanskog kantona što je sve to uzburkalo i pokrenulo. A sve je pokrenuto 2019. godine i to od strane bivših članova sindikata, koji su se protiv optuženih borili protestima i blokadama puteva. Ulaganja su zaista u vrijeme Indijaca bila, da kažem, minimalna ili nikakva. Sve je se radilo na izvozu novca iz BiH u zemlje gdje su oni imali svoje isto firme. I to je glavni cilj bio. Na sva dosadašnja ročišta prilikom proširenja optužnice Mittal i ostali članovi, a koji su strani državljani, nisu se pojavljivali u tužilaštvu, što su pravdali zdravstvenim problemima. Ukoliko se ne pojave na suđenju i ne opravdaju izostanak, moguće je ukidanje mjera zabrane i određivanja pritvora u odsustvu. Određivanjem mjere pritvora i nepojavljivanjem njihovim stvara se pretpostavka za izdavanje potjernice. Znači, nakon što se izda potjernica, onda će sve zemlje u kojima bude ta potjernica dostavljena imati obavezu da takvo lice za koje postoji naredba, da se liši slobode i da se isporuči onom organu koji izdao potjernicu. Tri strana državljana, Pramod Mittal, Rađib Daš i Parameš Batačarija, nalaze se u Velikoj Britaniji, Ujedinjenim Arapskim Emiratima i Indiji, barem po informacijama koje ima tužilaštvo Tuzlanskog kantona. Kantonalno tužilaštvo Tuzla podiglo je optužnicu protiv Pramoda Mittala i još 7 osoba za pronevjeru više desetina miliona maraka. Od ovih 8 osoba, 3 su državljani Indije. Hoće li oni i kada biti dostupni domaćem pravosuđu? Pitanje je vrijedno milion maraka.